Ministar trgovine, turizma i telekomunikacija Rasim Ljajić razgovarao je u Beogradu sa potpredsjednikom Saveta ministara i ministrom spoljne trgovine i ekonomskih odnosa Bosne i Hercegovine Mirkom Šarovićem o unapređenju ekonomsko-trgovinske saradnje dvije zemlje. Ministar trgovine, turizma i telekomunikacija Rasim Ljajić i potpredsjednik Saveta ministara i ministar spoljne trgovine i ekonomskih odnosa Bosne i Hercegovine Mirko Šarović konstatovali su da je u 2017. godini ostvarena rekordna robna razmjena dvije zemlje u iznosu od 1.726.000.000 eura, od čega je izvoz Srbije u Bosnu i Hercegovinu iznosio 1.210.000.000 eura, dok je iz Bosne i Hercegovine u Srbiju izvezena roba u vrijednosti od 516.000.000 eura. Ministri su se usaglasili da je zajednički cilj dostizanje blizu 2 milijarde eura robne razmjene u 2018. godini, a preduslov za to je dalje ukidanje vancarinskih barijera između dvije zemlje. Na sastanku je konstatovano da postoje još 4 vancarinske barijere koje bi trebalo da se uklone, pa će u cilju njihovog otklanjanja svaka 3 mjeseca zasjedati zajednička komisija, a prva sjednica biće održana krajem ovog mjeseca. Ljajić i Šarović razgovarali su o saradnji u oblasti turizma i zaključili da je kinesko tržište od prioritetnog značaja za obje zemlje, uzimajući u obzir da su Srbija i Bosna i Hercegovina jedine dvije zemlje u ovom dijelu Europe koje imaju bezvizni režim sa Kinom. Srbija i Bosna i Hercegovina će u buduće, složili su se ministri, nastupati sa zajedničkim turističkim proizvodom na kineskom tržištu u cilju privlačenja što većeg broja turista iz te zemlje, navodi se u saopštenju.